Dragi gledalci, na samom početku sunčanog jutra je jedna lijepa i pozitivna priča. Bosna i Hercegovina bogatija za još jednu medalju. Na upravo završenoj olimpijadi iz geografije učenik prve bošnjačke gimnazije Fatih Žgalj osvojio je srebrenu medalju, prvu u historiji Bosne i Hercegovine. Ovog jutra je sa nama u studiju zajedno sa svojim profesorom Seadom Srnom, profesorom geografije. Dobro jutro! Dobro jutro vama, vašim gledalcima. Dobrodošli nam u sunčano jutro i naravno čestitke za ovako značajne plasmane koji nisu prvi put, je li tako? Hvala vam, tako je. Već nekoliko godina Bosna i Hercegovina učestvuje na olimpijadama, iz geografije govorim, od 2017. tačnije. I ovo je dakle prva medalja sa neke svjetske olimpijade. Sa evropske olimpijade mi već nekoliko godina imamo medalje. Prošle godine je to bila srebrena i bronzana medalja. Kada kažemo nekako prva u historiji Bosne i Hercegovine, zaista nosi jednu svoju težinu i jedan značaj. Kako je to takmičenje za vas? To takmičenje, kao što je sama geografija, jako kompleksna i obimna, i to takmičenje upravo odražava tu njenu kompleksnost, tako da većina ljudi kada se spomine geografija ili takmičenje iz geografije pomisli na poznavanje glavnih gradova, što je potpuno pogrešno. Dakle, geografija je puno šira od toga. I meni lično pomažu mnogo moja znanja iz fizike i hemije, pogotovo u onom prirodnom dijelu geografije koji se bavi nekim pojavama, procesima, oblicima reljefa, odgovara na neka pitanja zašto se javljaju neke pojave u nekim prostorima svijeta. Tu su također one manje opipljive pojave, jezik, kultura, raspored stanovništva, neke demografske, turistički potencijali itd. I sve to je nekako obuhvaćeno u ovoj olimpijadi koja upravo testira sposobnosti učenika, takmičara, njenih učesnika da zapravo povežu sva ta znanja i da pokažu ono što oni znaju. Koliko je ovakva jedna medalja značajna i bitna za samog jednog učenika, školu i naravno nas kao društvo? Prvo da se zahvalim o televiziji koja prati takmičare i geografiju generalno. Ovo je već i drugo naše gostovanje. Pratili su nas i prvi put kada smo sa Evropske olimpijade donijeli medalje. Evo sad ste prvi sa ove svjetske, sa izvještajem i evo gostovanjem. I se zahvaljujem u svoje ime učenika i generalno Bosne i Hercegovine, jel tako, na pružanju šanse da mladi imaju priliku da kažu svoje iskustva sa ovih takmičenja. Ne mojmo zaboraviti da ovih dana smo imali iz drugih predmeta medalje. Nažalost, nije to toliko popraćeno ni od sistema. TV portali i televizija to prati i svaka čast na tome. Što se tiče medalje, ja kažem, još ne mogu da vjerujem da smo mi došli. Ovo je naše peto učešće. Sva kompleksnost koju je Fatih iznio je stvarno na ovim svjetskim, odnosno međunarodnim takmičenjima dolazi do izražaja gdje morate poznavati jednu širinu, pogotovo analizu i sintezu kao danas neke metode koje su ključne u sagledavanju procesa, savremenih pogotovo procesa, jer ovo su fluidne nauke koje jednostavno morate procese pratiti, biti u toku ako hoćete kvalitetno da odgovorite. Pogotovo i poznavanje procjena, statistike, topografije, kartografskih projekcija, znači jedan širok stvarno spektar. Tako da ovo je za BiH, mogu reći, u naučnom pogledu veliki trenutak i ono što se kaže, moment da se pokaže kvalitet naše djece, naših učenika. I nemojmo zaboraviti da u evropskim zemljama da bi se došlo i školovao jedan stručnjak do recimo visokog ovog zvanja, ulažu se milioni eura. Mi evo imamo gotove stručnjake kojima treba pružiti šansu da uspiju u životu, što bi rekli, da ove svoje dostignuća u naučnom pogledu mogu iskazati, jer ovo je svježa i pamijet i krv, što bi rekli, koja Bosni i Hercegovini u ovom trenutku treba. Nažalost, znamo da odlaze mladi, da imamo probleme sa demografskim tim procjenama u smislu prirodnog priraštaja, bijele kuge i tako dalje, da o to ne pričamo. To je već dugi niz godina veliki problem Bosne i Hercegovine i ovakve potencijale treba zadržati. Treba im dati šansu i ono što bi rekli od sutra već ulagati u njih. Koliko je teško proći kroz svo to takmičenje? Da li ste imali ikakvu podršku ili podršku vlasti? Pa, mogu reći, mi imamo uglavnom na kašticu tu podršku.
ministarstvo kantonalno dijelom stoji iza naših projekata, takmičenja. Međutim, najbolje znaju i fizičari, informatičari, matematičari kakva je ta podrška. Ona nije sistemska u pravom smislu. Na kraju krajeva ovo je međunarodno takmičenje gdje treba da stoji infrastruktura države, federacije. Imamo federalno ministarstvo koje ja mislim da i ne znaju za ove uspjehe i šta se dešava. Ono, čovjek se upita kakva je njihova funkcija. Znači, jednostavno, kad izađete na ova međunarodna takmičenja i vidite kakva infrastruktura stoji od najzvučnijih imena u naučnom smislu određen oblast, nije bitno sad je li to geografija, fizika, matematika, zatim, recimo, ministarstva na nivou država, timovi koji stoje iza učenika, odnosno takmičara, onda ja se upitam, mi dobro uspijemo uopće i dati nekakav doprinos u naučnom smislu, a osvojiti medalje, to je nešto ono za Guinnessa. Da, Fatih, zaista jedna značajna priča. Možemo se prisjetiti kako su se javila ta neka prva interesovanja kada je riječ o geografiji? Pa što se tiče geografije, to mi, da mogu reći, nije prva neka ljubav prema nauci. Prva moja ljubav jeste fizika i time planiram, ako Bog da se bavim. To sam upisao kao studij. Geografija je nekako došla spontano u toj priči u srednjoj školi kada smo imali taj predmet i nekako sam se i zainteresovao za to upravo kroz ono što sam govorio, dakle neke pojave u fizici su mi mogle pomoći, zapravo mogao sam prenijeti to znanje u geografiji i to sam nekako povezao. Također, svidjela mi se zaista ta širina i kompleksnost koju geografija podrazumijeva i to da vi zapravo ne možete to posmatrati samo kao neki izolovan sistem prirodni. Tu su dakle i ljudi, veoma mnogo utječu na pojavu nekih procesa. Dakle, to je, kao što je profesor rekao, veoma sve fluidno. Tako se nekako javila i razvijala onda ljubav prema geografiji. Onda smo se dakle pripremali kroz razne udžbenike, neke međunarodne programe, planove. Da, baš kako izgledao taj proces? Pa kažem, kao takmičari i naši mentori najčešće smo prepušteni, dakle, sami sebi, to govorim i sa strane fizike jer tamo znam takmičenja. Nažalost, nemamo adekvatnu podršku sistema. Najčešće smo, kao što kažem, prepušteni ili sami sebi ili imamo tu podršku od nekih lokalnih nivoa, općina i kantona. Nažalost, te podrške nema sa viših državnih nivoa, što viđamo kod naših kolega čak iz regiona, iz nama najbližih zemalja. Dakle, to pripreme za to takmičenje podrazumijevaju ne samo naš nastavni plan i program, već dakle, neke međunarodne nastavne planove i programe. Ja sam se konkretno dosta pripremao po nekom Cambridge programu koji ima izuzetne udžbenike. Također, prošla takmičenja, odnosno prošle godine, također vam mnogo pomognu u tome da se pripremate jer vidite nekako strukturu zadataka, da dobijete iskustvo i definitivno mogu reći da je i prošlogodišnje učešće puno utjecalo na ovaj rezultat jer mi je dalo neko iskustvo i omogućilo mi da vidim zašto se to priprema. Koliko se često mladi baš odluče za geografiju? Možemo često čuti da je to fizika, da je riječ o matematici. Da li je to sve usko povezano? Pa, poveznica ima. Međutim, prioritet su sigurno učenicima ovi predmeti koje ste napomenuli. Matematika, fizika, pogotovo informatika u zadnje vrijeme. Za geografiju ima interesa, međutim nije u top tim predmetima. Ali upravo zbog ove širine i raznovrsnosti i procesa i zadataka koji se daju samo kad pogledate recimo te zadatke i složenost, na kraju Fati nije iznio da se to sve radi na engleskom jeziku. Trebate perfektni biti u engleskom jeziku i u stručnoj terminologiji, a pogotovo da obradite. Ja ću vam samo za ilustraciju napomenuti da recimo od te tri sekcije zadataka koja traju tri dana, recimo prvi dan kada je taj opći pisani test, bilo je 27 strana pitanja u pet sekcija koje su nosile po 15 poena. To je bilo teoretskih analiza, grafika, procjena statističkih koje je trebalo obraditi, recimo, ali samo pročitati 27 stranica materijala i adekvatno odgovoriti, to je već fascinantno, znate, jer
Mi to smatramo da je kao na našim nivoima takmičenja u Bosni i Hercegovini neki opći pregled sa kratkim testovima gdje mi dolazimo do evo, nekih takmičara koji na ovom evropskom i svjetskom nivou moraju stvarno imati tu širinu poznavanja dobro engleskog jezika jer imate takmičare koji imaju materni engleski jezik i vi se sa njima takmičite u ovom segmentu. Tako da interesa ima, to zavisi opet kako se približi ta nauka i organizacija sama. Mi dosta u kantonu preko udruženja radimo na tome. Nažalost, nemamo takmičenja na višim nivoima, radimo na tome, međutim, nema podrške. I ovdje moram stvarno spomenuti kolegu Dragana Ilića, koji zajedno sa mnom je bio tim lider, vodio je ekipu iz Vlasenice, koji također predano radi i ima izuzetne rezultate sa svojim takmičarima. Ove godine je i na ovom evropskom također njegovi takmičar, to treba napomenuti, osvojili su 3 medalje i ovo je 4. na svjetskom koje smo mi ove godine donijeli iz geografije. Tako da uspjeha ima. Koliko to se odražava na interes, sigurno će se odražavati jer sve više će i učenika, odnosno takmičara, ići i prema ovom predmetu, pogotovo što su interesantne destinacije u koje se ide. Sticajem okolnosti, Fatih nije imao mogućnost ove godine da uživa jer je bila online. Posljednje trenutku je odlučeno da bude online, da uživa u ljepotama Pariza. A ovo kada Pariza je napomenuo, prošle godine je ono što se kaže za neku mali procenat od 0,30 je izgubio bronzanu medalju i to iskustvo mu jako bilo. I za mene, ja kaže, ovo nije srebrna medalja, za mene je ovo zlato za Fatiha i ono što se kaže je zlatni momak naš. Da, kada govorimo o planovima za budućnost? Pa, kao što sam rekao, ako Bog da, upisao sam fiziku, to planiram i da nastavim. Nekako me zaista privlači taj naučni rad i nekako se u tome vidim. Također, mislim da bih mogao puno doprinijeti u sferi obrazovanja, dakle, prenošenja znanja drugim mladima, dakle budućim naraštajima. To je ono također što me privlači. Fizika je nekako moja prva ljubav, ali zaista od malih nogu volim nekako tu svestranost. Volim kad vidim kod ljudi da zaista ih zanima dosta, jer to je upravo to je osobina nekog dobrog naučnika, dobrog čovjeka, dobrog intelektualca, ta širina u znanju. Dakle, nije dovoljno ograničiti se samo na jednu oblast, samo na fiziku ili samo na matematiku ili samo na geografiju. Dakle, dobar jedan intelektualac zaista mora da poznaje sve segmente jer naš svijet i naša nauka danas su povezaniji nego što su bili ikad prije. Hvala vam mnogo što ste došli u naš sunčani studio i mi vam želimo puno sreće u narednim projektima. Hvala vama. I ako mogu na kraju da kažem, vezano za tu podršku koju ste govorili, nije samo stvar u podršci, nego i u mijenjanju programa i pristupa. Recimo, ovakvi takmičari kada se pripremaju, to traži određeno vrijeme. Međutim, oni trpe sve ono što se dešava u nastavnom procesu. Nemaju slobodnih toliko dana, očekuju obaveze predmeta da se ocjenju. Znači, tu se mora također naći nekakav korist za njih, da imaju prostor. Jer neki takmičari iz drugih zemalja imaju jedan duži vremenski period, su oni oslobođeni. Oni praktično moraju sve obaveze svoje u školi da radi. I na kraju krajeva jako obimni programi koji oni savladavaju iz određenih predmeta. Znači, nemaju tu nikakvih benefita. Tako da se mora generalno ministarstvo pristupiti i u tim promjenama planova i programa, da se oni reduciraju, da se smanji i da se ide na neku aktuelnost i savremenost. Čuli ste da se priprema prema nekim programima međunarodnim, pogotovo Oxford, Cambridge, gdje su izvanredni programi koji daju jednu onu savremenost i aktuelnost i ovo što je rečeno, tu multidisciplinarnost bez koje nema nauke. Da, vjerujem da ovakvim načinima i putem, zahvaljujući možda i Fatihu, malim koracima činimo velike promjene. Fatih je utro put prema tome zvijezdama naučnim. Naravno. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu.